U Zavodu za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla svakodnevno dolazi 10 djece sa Down sindromom. U zavisnosti od poteškoća s kojima se suočavaju, uključeni su u nastavni proces i rad u grupama. Specifičnosti rada sa djecom sa sindromom Down odnose se na, moram reći, jedan individualan ili individualizirani pristup, ali moram kazati isto tako da djeca sa sindromom Down mogu jako puno, mogu biti jako korisni članovi naše društvene zajednice, mogu dati svoj doprinos samim time što su oni osobe koje su vrlo adaptibilne, osobe koje žele biti dio zajednice i osobe koje žele uvijek da nešto doprinose. Naravno, sve zavisi od njihovih sposobnosti sa kojim oni se i teškoća sa kojim se sami suočavaju. Svjetski dan osoba sa Down sindromom kod nas se obilježava već 10 godina iskazivanjem podrške zaštiti prava i integraciji u društvo osoba sa ovim sindromom. Oni su jako simpatični. Jako su djeca koja vole da budu u centru pažnje, djeca koja, kažem, žele zaista da učestvuju i nameću se sa svojim trudom, radom i željom za participiranjem. Tako da moram kazati da s njima je veliki užitak raditi, jedno veliko zadovoljstvo. 21. mart, svjetski dan osoba sa Down sindromom, možemo podržati simbolično nošenjem rasparenih čarapa, s obzirom da osobe sa Down sindromom nemaju sposobnost da ih upare. To je simbol različitosti, ali evo danas se nekako on samo povezuje za djecu sa sindromom Down i jako je puno čarapica danas i iscrtano i nacrtano i sickano i obučeno i sve se nekako danas vodi u znaku različitosti. Down sindrom se javlja kao posljedica anomalije hromosoma 21. Kod ljudske populacije se pojavljuje kod 1:700 živorođenih. U prosjeku dožive 50 i više godina, zavisno od težini zdravstvenih problema.